Amerika se pohvalila novom hipersoničnom raketom. Ona pogađa cilj na udaljenosti i do 1600 km, a evo koliku će brzinu moći ona da dostigne. Američka hipersonična raketa AGM-183A će moći da dostigne brzinu od 6,5 do 8 maha i da pogodi cilj na udaljenosti od 1600 km za 10 do 12 minuta. Očekuje se da će nova hipersonična raketa AGM-183A biti gotova do septembra 2022. godine i montirana na strateški bombarder P-52. Pentagon je u februaru objavio da američki sistem protivraketne odbrane nije u mogućnosti da presretne ruske hipersonične rakete. Američka vojska je priznala da je zaostajala za Rusijom i Kinom u stvaranju ove vrste oružja. Amerikanci su ubrzali program hipersoničnog naoružanja, a američki predsjednik Donald Trump najavio je stvaranje super-puper raketa, koje će biti strašnije od ruskih. Sa druge strane, Rusko ministarstvo odbrane 7. oktobra objavilo je snimak lansiranja hipersonične rakete Cirkon, koja nema pandan u svetu. Raketa je prešla 450 km za samo 4,5 minuta. A nova Kimova raketa je čudovište. Zapadni analitičari šokirani iznenadnom vojnom paradom Severne Koreje. Raketa koju je danas na vojnoj paradi prikazala Severna Koreja na transporteru sa 11 osovina biće jedna od najvećih mobilnih interkontinentalnih balističkih raketa u svetu ako postane operativna, ocenjuju analitičari. Ova raketa je pravo čudovište, rekla je zamjenica direktora otvorene nuklearne mreže. Visoki zvaničnik američke administracije ocenio je razočaravajućim predstavljanje nove interkontinentalne balističke rakete u Pjongjangu. Razočaravajuće je vidjeti da Severna Koreja i dalje stavlja zabranjeni nuklearni program i program balističkih projektila ispred rada za bolju budućnost za narod Severne Koreje, rekao je on. On je dodao da SAD pozivaju Severnu Koreju da se uključi u održive pregovore u cilju potpune denuklearizacije. Eksperti kažu da je nova veća interkontinentalna balistička raketa verovatno sposobna da nosi više nezavisnih objekata, zbog čega bi mogla da napadne više meta u Americi. Nova raketa verovatno treba da odagna sumnju u sposobnost Severne Koreje da gađa kontinentalni deo SAD-a, kaže bivši američki obavešteni zvaničnik za Severnu Koreju. Ako raketa Hwasong-15 može da nosi super veliku nuklearnu bojevu glavu do bilo koje tačke u SAD-u, prirodno je pitanje šta može da nosi ova veća raketa, zapitao je on. Analitičari ipak očekuju da će Pjongjang u narednom periodu izvesti probe nove rakete.